U ovoj polusezoni bili smo dosta aktivni, imali smo kup Vojvodine za paletarce, pionire i nade u katama i borbama, gdje se plasiralo 16 takmičara na kup Srbije. Međutim, u međuvremenu imali smo i međunarodni turnir Arena kup, gdje smo zauzeli drugo mjesto u generalnom plasmanu. Također sam imala takmičare i u katama i u borbama. Na Arena kupu smo osvojili 14 medalja, 7 zlata, 3 srebra i 4 bronzane medalje. Irena Grujanić je proglašena i za najuspješniju takmičarku kupa, ona je osvojila 3 zlata. Zatim prošli, pa sad za ovaj vikend smo imali kup Srbije, dakle to su oni plasirani takmičari sa Vojvodine, gdje smo osvojili ukupno 21 medalju, što je stvarno veliki uspjeh, jer da kažem skoro svaki moj takmičar je i osvojio medalju. Osvojili smo ukupno 8 zlata, 7 srebra i 5 bronzi, ako sam dobro zbrojala, tako da mislim da smo jedni isto od najuspješnijih klubova na kupu Srbije. Učestvovalo je preko 120 klubova iz svih regiona, tako da je takmičenje organizovano u okviru Karate Federacije Srbije i mislim da je to pokazatelj našeg vrijednog rada, djece u klubu koja se zaista trude i onako da kažem sazrevaju prave takmičare koji će nas predstavljati, ja mislim, jednog dana i u starijim uzrasnim kategorijama, pa da ćemo donositi dobre rezultate i medalje kao do sada.